Ekipa emisije Drugo lice boravila u Tuzli. Povod, razgovor sa ministrom zdravstva Tuzlanskog kantona i kandidatom za gradonačelnika Tuzle, doktorom Bahrudinom Batom Hadžiefendićem. Pripadam, evo da kažem, jednoj od najstarijih tuzlanskih porodica, to je porodica Hadžiefendić. Ranjen je 25. maja na Tuzlanskoj kapiji i taj trenutak je... Najcrniji trenutak u novijoj istoriji Tuzle, samim tim i u mom životu, s obzirom da sam bio direktni sudionik tog nemilog događaja. Iako mu je najdraža boja crna, otkrio sam da su i druge boje jako lijepe, i crvena, i smeđa, i plava. Sve o tome kako spriječiti odlazak mladih doktora iz Bosne i Hercegovine. Mi moramo te ljude angažovati danas. Ali životu Bahrudina Hadžiefendića, kao i kandidaturi za gradonačelnika Tuzle, u četvrtak u 21 sat.